Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi reći ćemo par rečenica o jednoj vrlo zanimljivoj, a i po svojoj komandnoj odgovornosti i mestu koje je zauzimao važnoj ličnosti, naročito za jugoslovensku vojsku u otadžbini. Reč je o divizijskom generalu Miroslavu Trifunoviću, koji je bio komandant Srbije u Drugom svetskom ratu. O njemu smo govorili više puta, dakle u više različitih epizoda. Ovo će biti jedna, da kažemo, skica za portret, podaci koji su šire dostupni, a u nekim od budućih epizoda, ukoliko se, dakle, bude ukazala prilika, a verujem da hoće, govorit ćemo više o njemu. Kao što je manje više poznato, on je rođen u Kragujevcu 14. augusta 1894. godine. U vojsci Kraljevine Jugoslavije bio je brigadni general, a kasnije se pridružio jugoslovenskoj vojsci u otadžbini i bio je komandant Srbije u činu divizijskog generala. Za vrijeme Prvog svjetskog rata aktivno je učestvovao u borbama, iako je bio manje više omladinac sa nekih svojih 20 godina, borio se i na položajima oko Kajmakčelana, a posle rata je odlikovan ordenom Karađorđeve zvezde sa mačevima. Odlučio se za vojničku karijeru, pa je upisao i vojnu akademiju koju je završio u Beogradu 1925. godine. Što se tiče napredovanja, on je 1938. postao brigadni general. Završio je generalštabnu pripremu, a jedno vrijeme je bio profesor na Vojnoj akademiji u Beogradu. Predavao je predmete vezane za taktiku i pešadijsku obuku i u tu svrhu napisao je nekoliko knjiga, naročito o pešadijskom načinu ratovanja. Pred sam početak rata odlikovan je Karađorđevom zvezdom sa mačevima drugog stepena, a za vrijeme aprilskog rata bio je intendantski komandant u 3. armiji generala Milana Nedića. Kada je zauzeto Skoplje, povlači se pravcem Niša, a po kapitulaciji, dakle, Kraljevine Jugoslavije, on se skriva u oblasti Toplice. Na leto 1941. stavlja se pod komandu pukovnika Draže Mihajlovića i dobija zadatak da organizuje pokret na prostoru Srbije. Nakon naimenovanja Draže Mihajlovića za armijskog generala, general Trifunović dobija direktivu da uspostavi organizaciju jugoslovenske vojske u otadžbini na prostoru Trstenika i Vrnjačke banje. Kada je organizovao prve korpuse, general Trifunović je postavljen za delegata štaba Draže Mihajlovića u Srbiji u oktobru 1942. godine i istovremeno je imenovan za komandanta Srbije sa ovlašćenjem, dakle, da rešava pitanja vezana za sve korpuse na teritoriji Srbije. Kada je vrhovna komanda boravila u Crnoj Gori u leto 1942. godine, general Trifunović je uspio da organizuje čak 35 korpusa i 4 velike grupe korpusa koje su se nalazile u Srbiji. Krajem 1943. dobio je široko ovlašćenje od Draže Mihajlovića, legalizovao se kod Milana Nedića još početkom 1942. godine i ostao je legalizovan sve do partizanskog upada u Srbiju. Interesantno je, a da to nismo pomenuli, da su baš protiv njega i protiv snaga jugoslovenske vojske u otadžbini Nemci u julu 1943. godine preduzeli operacije pod nazivom Heinrich i Treibjagd. One su bile i povezane sa operacijom Schwarz. Njihova namera je bila da general Trifunović i čitav njegov štab padne u zarobljeništvo. Ukazom kralja Petra II. Od 23. decembra 1943. godine on je dobio čin divizijskog generala zajedno sa Dragišom Vasićem, koji je unapređen u čin pukovnika, i Stevanom Moljevićem, koji je unapređen u čin poručnika. Kada su partizanski odredi prodrli u Srbiju, general Trifunović je 17. maja 1944. godine učestvovao na jednom sastanku sa Dimitrijem Ljotićem u blizini Gornjeg Milanovca i tada je napravljen sporazum za formiranje zajedničkog nacionalnog fronta u Srbiji radi borbe protiv komunista. Nakon toga, general Trifunović sazvao je konferenciju svih viđenih seoskih domaćina u Takovskom srezu i govorio im o vojno-političkoj situaciji u Srbiji. Kao rezultat pregovora Trifunovića i Ljotića, trebao je da usledi i sastanak između Draže Mihajlovića i Ljotića, ali do njega u tom trenutku nije došlo.
Na završnim pregovorima sa Ljotićevcima Trifunović je izdejstvovao da se Srpska državna straža i Srpska granična straža transformišu u Srpski udarni korpus, koji će pod njegovom komandom se povlačiti preko Sandžaka i Bosne. Krajem 1944. godine, dakle krajem decembra, Mihajlović je došao u vrhovni štab i u njemu je ostao do kraja. Zajedno se povlačio sa četničkim snagama u Bosnu i pobrijao se prema Srbiji u maju 1945. godine. Poginuo je na bici na Zelengori 13. maja 1945. kada je granata pala neposredno blizu samog štaba vrhovne komande, a sahranjen je pod kišom metaka i vojnim počastima u šumama Zelengore. Po stupanju na dužnost komandanta Srbije u leto 1942. general je odabrao svoja konspirativna imena. To su bili Tajfun, Asen, Čikamarko, Blac, Dr. Onja, Dietrich, Titanic i Hans. Ratne imena služile su prilikom slanja radio i šifrovanih poruka, inače najpoznatije pod nadimkom, to je pseudonimom Dr. Onja. Toliko o njemu. Dakle, svakako ćemo govoriti još. Pišite u komentarima da li biste želili da još pričamo o generalu Trifunoviću. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!